Pokretna samohodna artiljerija je godinama važila za obavezan i potreban faktor teških dejstava u armijskim jedinicama kopna širom svijeta. Artiljerijom se ne rješavaju samo gorući teški zadaci, već se i dobija na vremenu da se pripremi odgovarajuća doktrina manevara po neprijatelju pješadijom. Vojni specijal predstavlja kraljicu artiljerijskih samohodki za obavljanje brzih zadataka kopno-vazduh-kopno teškog tipa. 2S-35 Koalicija SV je artiljerijsko samohodno oružje za podršku kopnenim snagama. Tuče po neprijatelju sa 152.4 mm ili 155 mm topom 2A88. Brzina paljbe u ciljevima je 20 specijalnih granata u minuti, zahvaljujući novom sistemu pneumatskog punjenja municije. Posjeduje mogućnost brze paljbe na više meta u 1 minuti. Zahvaljujući modularnom pristupu načina i punjenja i odabira municije, može autonomno da bira tip gađanja i tip odabira tempiranja do cilja, ekonomično štiteći municiju. Koalicija SV je otporna na ekstremne niske i visoke temperature, bojne biološke otrove, hemijsko naoružanje i termonuklearno, odnosno elektronsko zračenje neprijatelja. Opasna je i za nalete neprijateljske avijacije. Razvijana je u Burevestnik institutu centralnog razvoja u Rusiji. 2015. godine je prvi put predstavljena javnosti na Moskovskoj vojnoj paradi Dana pobjede. 2016. prolazi sva opitna trebovanja, ispitivanja i ulazi u borbena dežurstva. Zamišljena je da zamijeni postojeće kultne haubice samohodnog tipa MSTA 2S19. Obogaćena punom automatizacijom punjenja i priprema za gađanje, svrstava se u najmodernije današnje mobilne haubice. Redukovana je posada sa 5 na svega 3, maksimum 4 poslužioca sistema. Ima visok nivo preciznosti i razaranja ciljeva dometa na 80 km+. Koristi pametnu municiju krilne korekcije ka cilju, a može koristiti i stariju, klasičnu inertivnu municiju dometa do 40 km+. Koalicija SV je opremljena i nosačem za 12.7 x 180 mm stanicom za mitraljez sa protivoklopnim značenjem ZID Kord. Stanica je u potpunosti automatizovana prenosnim putem. Koalicija SV je poput projekta Armate kupole robotizovanog spektra i pune autonomije mobilnosti i traganja za metama, koristeći savremene sisteme žiroskopije, magnetnih servosistema i elektronike. Ide u sam vrh lakše operative i korišćenja. Koalicija SV završava poslove kada je potrebno isporučiti smrtonosni tovar na udaljene mete ukopavanja ili površinskih dezignacija. Može se koristiti i kao čistač mina takozvanom specifičnom antiminarskom aktivnom municijom. Ima reaktivan taktički oklop za konfrontaciju sa tenkovima i mogućnost direktnog sukoba sa neprijateljskom oklopnom tehnikom, zahvaljujući velikoj brzini manevisanja. Hvala vam. Ovo je bio kratak opis aktuelnog ruskog ofanzivnog artiljerijskog naoružanja. Koalicija SV2S35. Do gledanja i slušanja, vojnički pozdrav.